zapravo ono što stoji ispod mora, to je ono najbitnije, to su kretanja, to su putovanja, to je obitelj, stres, zapravo puno toga treba napraviti da bi došli do uspjeha. Dakle, upornost, fokus, fokusiranost i vizija. I naravno, najbitnije, ponovit ću treći puta danas, a to je kvalitetan tim. Planovi su bili jako dobri, no opskrbni lanac je u potpunosti na neki način blokiran, zapravo presječen. Cijeli svijet ima problema, pa i tako i Europa. Tu se jako borimo, tražimo neke nove partnere, tražimo nove izvore sirovina, ali u principu naša strategija je jasna, naša strategija će se u ovom trenutku malo prolongirati, no ona je jasna, rast, nove tehnologije koje će u budućnosti nama osigurati i rast i prosperitet na tržištu. Ne bi mi menadžeri bili menadžeri da nemamo jako dobar tim koji nas prati, koji smo mi izabrali, koji mi vodimo, s kojima mi upravljamo. I zapravo, po meni, uspjeh je jednog cijelog tima, dakle kolektiva. Zapravo mi smo dirigenti koji ispred sebe imamo simfoniju koju treba dobro uglazbiti. U tom smislu ja bih ovu nagradu posvjetio svim onim djelatnicima klima opreme i menadžerima, kako middle managementa, tako i high managementa, koji su zapravo pridonijeli tome da danas ja mogu ovdje stajati. Hvala lijepo.